A o izmenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine, aktuelnoj političkoj situaciji, evropskom putu Bosne i Hercegovine, ali i neodgovornosti institucija prema građanima u vremenu masovnih poskupljenja, govorimo i u nastavku. Gost BHT1 Uživo je Nermin Nikšić, predsjednik SDP-a Bosne i Hercegovine. Gospodine Nikšić, dobar dan i dobrodošli u BHT1 Uživo. Dobar dan, bolje vas našao i svakako pozdrav svim gledalcima BHT-a. Čuli smo i u javljanju koleginice Kecman, nastavljeni su pregovori o izmenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Kako se čulo, na stolu je sada rješenje koje predlaže Evropska unija. Šta je, gospodine Nikšiću, u tom prijedlogu i šta je ono što je sada u fokusu imali nekih izmjena u odnosu na one dosadašnje prijedloge o kojima ste razgovarali? Pa evo ovako da... Prvo razvijasimo ovu misteriju današnjih uh, sastanaka, pošto je bilo niz zabuna imaju dvije, dva, dvije grupe koje, koje razgovaraju danas u Europskoj komisiji. Jedna je grupa u kojoj učestvuje i Socialdemokratska partija, u kojoj učestvuju i naša stranka i Demokratska fronta kao političke partije koji nisu učestvali u pregovorima, odnosno razgovorima, kako god to hoćete nazvati, u a, neumu. I bavimo se a, tekstom a, izmjena izbornog zakona, koji su prevashodno fokusirani na zaštu integriteta izbornog procesa. Dakle, činjenice da ostvarimo kvalitetniju kontrolu izbornog procesa, elektronsko brojanje glasova, identifikacija birača, biračkih odbora, biračkih mjesta i te, uglavnom, neke, da kažemo, tehničke preduslo za održavanje izbora. Drugi sastanak je sastanak na koji su dobili poziv predsjednici političkih partija koji su učestvali na razgovorima u Neumu. Ono što je interesantno u ovom prijedlogu koji je došao nama, o kojoj mi razgovaramo, je izuzete su odredbe kad je u pitanju izbor članova predsjedništva Bosne i Hercegovine. Nema nikako ih odredbi. Izuzete su odredbe kad je u pitanju izbor Doma naroda u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, Doma naroda u federalnom parlamentu i vijeća naroda. Tako da, osim, osim, što... osim, osim, osim uh, činjenice da, da, da danas razgovaraju na tu temu, uh, koliko znam, uh, pokušava se... Uh, uvesti ova priča elektorskih izbora. Dakle, u, u tom pozivu koji je došao liderima političkih partija koji su učestvali u Neumu, vrlo uh, precizno stoji da je uh, današnja agenda uh, razgovori o članima 4-5 Ustava Bosne i Hercegovine koji se tiču izbora članova predsjedništva iz Federacije Bosne, član, Bosne i Hercegovine iz Federacije Bosne i Hercegovine koji se tiču nadležnosti uh, doma naroda. Tako pa da evo vidjet ćemo na kraju šta će ovaj, šta će se iz svega toga izraditi. Da li je SDP nije htio da učestvuje u tom drugom dijelu pregovora, ovaj drugi model u kojem ste se nagoborili? Znate da smo bilo donijeli odluku da zamrznemo svoje učešće zbog situacije i situacijskih odluka koje su imale strane Narodne skupštine Republike Srpske i zbog blokade državnih institucija. Umeđu vremenu nisu se odklonile svi ti razlozi zbog koji su mi donijeli odluku da ne učestvujemo. Ali je ipak činjenica da je zahvaljujući intervenciji i inicijativi, rekao bi nasljedstvo opozicije, deblokiran rad državnog parlamenta. Pa smo čak u predstavničkom domu i osvojili neke zakone koji su ključni za evropski put. Vosna i Hercegovine, naravno blokada, dođe tamo <gled> kad dođe do doma naroda gdje ja, mi ne možemo i ne imamo priliku da... da Uh, utičemo i učestvujemo i uh, na kraju, na kraju ovaj, naravno učestvujemo u onom kapacitetu koju imamo kao, kao opozicija svoje delegacije u Domu naroda uh, i na kraju uh, je i Evropska unija da kažem donijela određene sankcije koji su onemogućili institucije Republike Srpske pristup evropskih fondovima kao uh, neki vid kazne i sankcije za, ono, za one odluke koje su donesene, ali te odluke nisu stavljene van snage. Međutim, mi smo ipak donijeli odluku a, da se odazovemo, da učestvujemo. A, mi smo imali poziv samo <laughs> za ovaj dio, valjda, valjda je procjena da socijaldemokratska partija, demokratska fronta i naša stranka bi poremetila ovu idilu koju imamo ovaj, među ovim liderima iz Neuma koji bi trebali da, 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 da razgovaraju na ovu temu, vidjet ćemo na kraju. Hoćete li u nekom momentu možda sami podnijeti neku inicijativu da tražite a, učešće u nastavku u ovim pregovorima? Bili to bilo odgovorno negdje prema građanima da se a, čuje vite, i vaše mišljenje? Mi, mi, mi i... nemamo nikakav problem. Mi smo i danas i stalno i mi ćemo stalno i, i kad nismo učestvovali, mi ćemo govoriti svoje stavove. Mi ćemo iznositi stavove uh, Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine kad su pitanje ova sporna uh, pitanja. Imamo jedan nonsens, evo čuo sam u prilogu vaše uh, kolekcije koja je govorila danas o današnjem sastanku gospođe Eichhorst sa, sa, sa parlamentom građana, odnosno predstavnicima građana. Uh, pazite, Evropska komisija je ta koja je izabrala uh, tu grupu građana sa svim slučajnim uzorkom. Čak su izabrali dvije grupe pa su onda uh, ždrijebali s, ko, s kojom će grupom raditi. I radili su s tom grupom kao fokus grupom, tražili, razgovarali, inicijative prikupljali, odlučili se i na kraju ih iz, iz, uh, anketirali i tražili uh, da vide ko, koji su rezultati. Preko 70% učesnika u toj anketi je uh, na fonu, rekao bih, normalne države Bosne i Hercegovine, normalnih uh, rješenja za predsjedništvo Bosne i Hercegovine, za parlament Bosne i Hercegovine, za domove naroda a onda Evropska komisija forsira prijedloge koje je ta grupa koju su oni formirali da bi ih čuli i čuli potpuno u suprotnosti s ovim. Nažalost, očito da postoji neki ljudi u Evropskoj u, uh, administraciji koji ovo shvataju kao svoj birokratski napredak i koji uh, da, idu u liniju režutata. manjeg otpora, dajte da se bilo šta desi, bilo šta da se dogovori. Ja sam da, juče na razgovoru s gospodinom Borelom ova, rekao, ja vas samo jednu stvar molim, da u BiH ne podrazumijevate, da pokušate unijeti malo emocija i malo strasti kad odlučujete u BiH i da ništa BiH ne dajete i ne namećete što nije normalno da bude u vašim zemljama. Ja vam garantujem da je u bilo koje uređenoj evropskoj zemlji ovakav sistem kao u Bosni i Hercegovini, da bi ona bila kao BiH u Bosni i Hercega na ovakvim krizama, jer ovo ovako ne može funkcionirati. Um, zanimljiva je danas izjava Anđeline Ajhors, dakle direktorice prije Evropskoj službi za spoljne poslove, kaže postizanje dogovora o izbornoj reformi značajno će približiti Bosnu i Hercegovinu u dobijanju kandidatskog statusa za članstvo u Evropskoj uniji. Ona kaže da je to istorijska prilika. Um, kako vama to djeluje? Da li možda na ovaj način Evropska unija pokušava možda i usloviti političare za neki dogovor. Naravno da su oni navikli s nama da, da funkcionišu po principu mrkve i štapa. A gospodin Borel nije baš ovaj, tako juče rekao. On je rekao da, je ovo, da ovo treba da bude istorijska reforma. I naravno da treba da bude istorijska reforma. Naravno da treba da konačno riješimo pitanja nemogućnosti, funkcionisanja sistema, sistema u kome postoji bezbroj mogućnosti za blokadu i u kojima ljudi koju objektivno u svim demokratskim zemljama uh, demokratija... Znate šta ona kaže? Moramo se bojati preglasavanja. Pa u svim demokratijama je većina ta koja odlučuje, većina koja donosi odluke. Ali se od preglasavanja ne, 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 ne e, zaštićuješ time što stvaraš e, pretpostavke polkade, nego što odlučuješ koji je to set pitanja koja e, treba i ne mogu da se preglasavanjem donose i rješavaju, nego treba da se uvaže i mišljenje onih koji u tom trenutku manje. U ostalom, u pojedinim stvarima Evropska unija funkcionira, funkcionira na, na principu konsenzusa, ali u nekim stvarima, boga na principu većine i donošenja odluka većine. A, otkud onda sada opet priča o tom elektorskom modelu? Čuli smo dosta toga i za i protiv nakon onih pregovora u Neumu. A, mislite li da uopšte na taj način se može do tog čuvenog kompromisa za koncept građanskog umjesto A mi, mislimo, mi mislimo da ne može. Mi, mi smatramo da je pitanje elektora, kad je pitanje federacija, a di, neposredan ovaj odnosno direktarni izbor, u Republici Srpskoj, ponovno ovaj, uvođenje na, praktično na mala vrata simetričnog rješenja, što po nama u stvari predstavlja prvi korak ka disoluciji Bosne i Hercegovine i rješanju a, želja koji ovih dana imamo priliku da čujemo, odnosno baš ne ovih dana od kad imamo u agresiju u Ukrajini i ovo što se deša, ali prije toga ako smo imali priliku da slušamo a, od gospodina Dodika. Dakle... A, asimetrično rješenje, u stvari znači da to više nije jedna država, nego zajednica država, jer ako članove a, jednog a, tijela, kako je predsjedništvo Bosne i Hercegovine, birate u različitim dijelovima Bosne i Hercegovine na različite načine, to ni na koji način ovaj, ne može govoriti i, i u stvari da, ide u prilog tome da baš A to i nije jedna država. Da, više nego jasno. Pomenuli ste vaše učešće u pregovorima o izmeni izbornog zakona, dakle koje se odnosi na zaštitu integriteta izbornog procesa. Tu je taj fokus na nekim novim tehnologijama. E sad, iz CIKA su još ranije poručili da ukoliko želimo te nove tehnologije, da se dosta ranije trebalo krenuti u cijeli taj proces. Da su morali imati neku simulaciju izbora, da se to sve isproba, kako će funkcionisati. Jesmo li onda i zato zakasnili? Pa ja sam uvjeren da nismo zakasnili, ali znate kako smo zakasnili? Ako svi uh, pristupamo konformistički, niko neće baš da se da. Uh, dakle, ako ćemo da radimo na tome, ako će centralna izborna komisija zaista se ozbiljno posjetiti tome i da radi, bralo lako ćemo mi napraviti simulaciju i naći način kako ćemo to riješiti. Postoje sistemi uh, u svijetu. Znate što danas plaše? Pa kao znate, ako krene se to neistraženo u primjenu tih softverskih rješenja, pokrašće vas više nego što, vas, što, nego što vas kradu. Ovaj, kad su, pa mislim, zamislite zamisli te, te loke. Dakle, naravno da se može napraviti ovaj simulacije. Ono što očekujemo od centralne izborne komisiji, kad je binana centralna izborna komisija, ključni su, pored ostalog, bili i naši glase, glase opozicije. Vrlo jednostavno su pitanje imali. Dakle, nas ne interesuje iz koje političke partije, kome su bliski, šta je, kako Naše jednostavno pitanje je bilo jeste li spremni raditi na tome da omogućete građanima Bosne i Hercegovine da imaju a, fair i poštene izbore, da bude, da bude dobirača, a ne dobrojača, da uvedete elektronsku glasnju. Rekli su da jesu. A, to da pričamo i o tome kako je uspjeh Centralne zbore komisije su, su plastične providne kutije što, što ražitim olovkama nešto da okružujemo jer što ćemo okrenuti onu e, kutiju kojoj se glasa pa da, pa da birač bude okrenut glasač A, leđima. A imali smo mi konferenciju nego, mislim... na novinare na kojima je predstavljena ta Ma mislim, znate, to su, mislim, ajde da, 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 da nikoga ne pocijenjamo. I to su e, svaki iskorak koji će omogućiti da imamo e, manje krađe i manje zloupotrebe na biračkim mjestima je dobar. A ljudi, pa zašto, zašto, mislim, valjda su i građani Bosne i Hercegovine zaslužili da konačno, ovaj, nakon toliko vremena imaju izbore gdje će biti sigurni da on, glas za onoga za koga ga oni daju, da će taj glas otići to. Gospodin Nikšić, u Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine odbio je razmatrati po hitnom postupku izmjene zakona po kojima bi se uvela nulta Poslutna akcija akciza na sva goriva. Šta se dešava ovdje i kako komentarišete ovu odluku? Usvojeno je to u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Je li ovo nažalost, neodgovornost? Nažalost, to samo pokazuje koliko imamo očestvo bilo kakve empatije, bilo kakvog osjećaja kod A, aktuelnih vlasti na svim nivoima. Nije to sad a, a, samo kod, kod vječa milistara, pogledajte entitetske vlade. I zaista je a, degutantno više i pričati na tu temu. Tamo gdje opozicija a, može da utiče, tamo gdje opozicija ima dovoljan broj glasova, mi smo deblokirali rad a, i, i pokrenuli rad a, predstavničkog doma i donijeli odluke i donijeli taj zakon u, u, u predstavničkom domu. Donijeli zakone a, koje nam je jučer gospodin Borel tražio da, da donesemo kao kao ključne zakone na putu uh, Bosne i Hercega ka Europskoj uniji, koje smo mi tražili da se također ovaj, razmatraju po hitnoj proceduri uh, u Domu naroda a tiču se uh, zakona o sukobu su interesa u Veskom sudskom tužaškom vječu i zakona uh, o javnim nabavkama. Dakle, oni su prošli u predstavničkom novu tražnosti. Da dakle, to u stvari pokazuje uh, kako i, i, i s kime živimo uh, na području Bosne. Dakle, s ljudima koji nemaju nikakvog osjećaja za potrebe građana, a ne države. I na kraju, uh, kad se sve to uh, razgoliti, naravno da, da nisu svi isti uh, ni iz vlasti, kad, su, kad, kad je u pitanju ta blokada i, i odnosno na državi, Ali mi smo svjesni dakle, da, da je tu uh, mogućnost blokade SNSD-u i HDZ-u svojim u, u glasanjem u, u Narodnoj skupštini i, i, i u Zemljičkoj dovoljskom kantonu omogućuje zdravo. Da, um, danas stižu informacije iz vlade Republike Srpske da su oni razmatrali ovu odluku, zapravo prije toga su delegati iz kluba Srba uh, pravdali se da uh, je to ugrožavanje finansijske stabilnosti entiteta. Uh, sad će to sve slati prvo na sjednicu Narodne skupštine Republike Srpske. Uh, kako to komentariš? To, dakle, prije svega, uh, nevjerovatna je uh, zamjena teza kad su u pitanju aktualne vlasti. I oni se Uh, u posljednje vrijeme svi hvale kako nikad, bili, nikad bolje budžeti nisu bili, kako nikad više novca uh, u, u, i prihoda nisu imali, što nije rezultat nikakve njihove ekonomske mjere, uh, nečega što su oni uradili, preduzeli ili omogućili privrednicima bolje aktivnosti, nego jednostavno uh, divljanja cijena, uh, rasta cijena, naravno da, da, da PDV nije isti kad nešto plaćate 10 ili 20 kronostibilnih maraka i da je razlog da to to u stvari puni, puni te budžete. Uh, pad prihoda u, u, u budžetima, u stvari, Hajde prvo jednu malu digresiju da napravim. Kad su nas objeđivali, mi smo i tada glasali protiv uvođenja ovih akciza, kad su nas objeđivali tada predstavnik šef Evropske komisije, gospodin Vigemark, objeđivao nas je da će to biti zamajac da se pokrenu investicije, grad i autoput. Mi smo ustalno govorili da to nije tačno, jer da je to tačno da bi te akcize išle na posebne račune na koje idu, raču, na koje idu i sredstva od putarina i to bi se onda moglo koristiti. Te akcize su u stvari bile zamišljene kao sigurnost javnim preduzećima koji rade autoceste oba entiteta da će moći i da će imati kreditnu sposobnost i da mogu nastaviti rad. Međutim, ni govora o tome, te akcize su išle u budžeta i naravno trošile se za, za, za potrebe vlasti. Ta priča kako će sad ukida, kako bi ukidanjem akciza ugrozili finansku stabilnost budžeta i smanjili prihode je potpuno deplasirana jer oni ubiru višak prihoda od, od, od većih cijena. Dakle, tih pola 40 feninga, 30, 35, 40 ili 45 feninga koji, koji se ubire po litru goriva plus PDV se namiri vrlo jednostavno jer vi danas plaćate gorivo tri marke, a ne marku i 10, 3 marke i 10, dakle plaćate PDV na, na, na taj iznos i to sigurno dodatno puni uh, budžete. O evropskom putu u Bosni i Hercegovini razgovarali ste juče sa gospodinom Boreljom, visokim predstavnikom Evropske unije za spoljne poslove i bezbjednostnu politiku. Pomenulo se tu tih 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije, pa je Borel rekao da je evropski put Bosni i Hercegovini i dalje bitan, ali uz obavezu ispunjenja tih 14 prioriteta. I naveo je tu i povratak predstavnika Republike Srpske u institucije Bosni i Hercegovine u punom kapacitetu. Možemo li mi uopšte govoriti više o ovim prioritetima kada vidimo evo, da dom naroda teško. nije usvojio ova tri zakonska rješenja. Vrlo teško. Ja sam to upravo kao, kao neki zlogog i prorok na tom sastanku i najavio. Dakle, ja sam rekao gospodinu Borelu da tu sjede na tom sastanku su bili predstavnici glavnom upozicijenih političkih partija iz Republike Srpske iz Federacije. Ja sam rekao da tu sjede ljudi koji su deblokirali, koji su dali doprinost, koji su usvojili na kraju svojim glasovima uz podršku nekih iz vlasti uh, zakona o, o diferenciranju stopi PDV-a, zakona o akcizama, ova, ova tri, tri zakona koja je gospodin Borel uh, potencirao i koji po, po našem ošćaju bi bili dovoljni u ovom trenutku da se pokrene taj zamajac, pa š, čak možda i da dobijemo kandidatski status. Ovaj, ali sam također rekao, ali evo vidjet ćete kako to izgleda danas u Domu naroda gdje mi nemamo uca, gdje, gdje mi imamo jednog, dva ovaj, ili tri delegata i, i ne, možemo, ne možemo na takav način uticat kao što utičemo u predstavničkom domu parlamenta. skupštine. Na, nažalost, moja prognoza se pokazala a, tačnom. Ja sam i, i juče, ovaj, molit ću gospodina Borela da, da, da a, spriječi a, one koji kao... kao a, suhe birokrate iz, iz Evropske unije ovdje vide Bosnu i Hercegovinu kao, kao mogućnost nekog svog napredovanja pa po bilo koju cijenu nešto da se dogovori, da se ne forsira to, da se ne, ne, ne nameče Bosni i Hercegovini nešto što nije normalno u Evropskoj uniji. Rekao sam dajte nam status i mi smo spremni kogod hoće neki zabere bilo koji a, izborni sistem zemlje Evropske da. unije da ga primjenimo a, ovdje u Bosni i Hercegovini. Ali jednostavno građani Bosne i Hercegovine ne zaslužuju da budu kažnjeni zato što imaju takvu vlast, iako ruku i građani svojim glasanjem i biraju vlast. A, gospodine Nišić, kad smo kod prioriteta 14. iz mišljenja Evropske komisije, jedan od prioriteta je garancija slobode izražavanja i medija i zaštita novinara. To između ostalog podrazumijeva i osiguravanje financijske održivosti sistema javnog emitovanja. A, hoće li se ovo pitanje ikada naći na agendi Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine? Ja ne znam da li vi znate, ali radnici BHRT od početka pandemije imaju smanjene plate, Kome onda u interesu nije stabilan javni sistem? Znam, ovaj, jer imam komunikaciju i, i, i sa dijelom vašeg menadžmenta ovaj, razgovaramo i, i, i ovaj, ljudi naravno konkurišu ta pitanja. Uh, Nažalost, imamo situaciju kako imamo. Sad što god ja vama odgovorim je čista, čista deplasirana demagogija. Dakle, da bi se nešto našlo na dnevnom redu, mora da uh, dođe kao prijedlog vječe ministara ili kao prijedlog nekog od zastupnika. Sve što dođe kao prijedlog nekog od zastupnika, nema nikakve šanse da, da pogotovo od zastupnika opozicije, nema nikakve šanse da se i razmatra kao ozbiljan materijal, to se bi odmah ovaj, na, na, na radnim tijelima i tako da uh, sasvim izvijesno apsolutno ovaj, što se tiče tog dijela, uh, imate našu podršku, ja stvarno spadam u ljude dakle, koji ne dijele prema tome šta i kako ovaj, uh, se emituje, naravno da dijelim na ono ko radi dobro svoj posao časno i pošteno i svi koji to tako rade treba da uh, imaju odgovarajuću, odgovarajuću platu. Uh, nažalost, vlast imamo kako imamo. Uh, Evropska komisija pozvala je Bosnu i Hercegovinu kao zemlju koja želi postati uh, članica Unije da prati spoljnu politiku Evropske unije i da se prilagodi njenim Tako, politikama To je jedno ključni uh, pitanje je bilo. Uh, to, je rečeno, to je zapravo rečeno i zbog rata uh, u Ukrajini Mi smo svjedoci da među domaćim političarima nije bilo uh, jedinstvenog stava o ovom pitanju uh, Je li bilo juče neke priče do kada će to Evropska unija uopšte tolerisati? Nije bilo priče čoveka juče traže direktno od nas da se svako od nas izjasni da li podržava Evropsku uniju i, i, i njen odnos, njene sankcije, njene poteze prema Ukrajini. Naravno, nama nije prvi put, mi smo se i prije o tome izjašnjali u parlamentu. Ja sam bez imalo zadrške i juče je spomenuo ovaj, naše stoce, ali sam spomenuo da mi imamo državnike, da imamo državnike koji, državnik koji sjedi u, u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, koji je vjerovatno jedini državnik u Evropi koji iz Lukašenka podržava Putina da imamo drugog državnika koji sjedi u Domu naroda koji kaže da je tamo a, oružani sukop. da imamo javnih servisa koji govore o tome da, da, da je oružani sukop koji još uvijek se ovaj, nisu jasno opredijelili i postavili u, u, u odnosu NATO. Za nas je potpuno jasna ovaj, situacija, se radi o jednoj agresiji na, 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 na ovaj, svrenu zemlju i da eh, naravno, građani Bosne i Hercegovine nisu davno prošli kroz nešto slično i vjerovatno najbolje u Evropi, razumijemo, narod Ukrajine koji u ovim trenucima, dakle ovih, ovih dana, vodi jednu pravednu borbu za, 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 za svoju slobodu. Naravno da, da gospodin Borel nije ovaj, ništa, ništa uslovljavao, ništa spominjao, ali sam siguran da vrlo dobro zna te odnose, ko šta i kako se ovdje prema tome odnose i ponaša. Gospodine Nišić, ostala su brojna otvorena pitanja, nadamo se će biti prilike da i o tome razgovaramo. Hvala puno što ste bili gost Televizije Bosni i Hercegovine. Hvala, pozivam.